Poštovani gledaoci, pratite centralni dnevnik RTK 2. Na početku gledamo vesti dana. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zatražila od Srba na severu da ne slušaju pozive srpske liste, koja je zatražila bojkot referenduma 21. aprila za smenu 4 gradonačelnika na severu Kosova. Centralna izborna komisija zatražila od Srpske liste i građanske inicijative SPO da imenuje nove članove opštinskih izbornih komisija, jer su prethodni utorak podneli ostavke. Evropska unija poziva Srpsku listu da preispita odluku o glasanju za smenu gradonačelnika. Normalizacija odnosa je obećanje i zalog za stabilnost regiona i kontinenta, kazao francuski predsjednik Emmanuel Macron nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Odbor za unutrašnje poslove Evropskog parlamenta za ukidanje viza za pasoše koordinacione uprave. Kosovo obeležava godišnjicu usvajanja Ustava u Skupštini Kosova. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je u izjavi medijima zatražila da Srbi na severu ne poslušaju pozive srpske liste koje je zatražila bojkot referenduma 21. aprila za smenu 4 gradonačelnika na severu Kosova. Ona je rekla da nisu tačne optužbe srpske liste da su Srbi na severu pod pritiskom institucija Kosova i dodala da se radi o lažnim optužbama kojima se želi prikriti nezakonit pritisak koji Vučić vrši preko srpske liste na Kosovu. Očigledno je da su naš ustav i zakoni stvorili pravni osnov zajedno sa administrativnim uputstvom resornog ministarstva da građani naših opština imaju pravo da pokrenu postupke za smenu gradonačelnika. Republika Kosovo je u saradnji sa svojim saveznicima preduzela sve neophodne radnje kako bi građanima bilo ponuđeno ovo pravo, da to pravo ni u jednom trenutku ne bude povređeno i da to pravo ostvaruju slobodno i bez pritisaka. Nažalost, ponovo Aleksandar Vučić vrši nezakonit pritisak preko srpske liste i verujem da naši saveznici pažljivo prate kako Srbija ponovo uskraćuje kosovskim Srbima pravo koje mogu da ostvare u skladu sa zakonima i u skladu sa našim propisima u administrativnom uputstvu. Centralna izborna komisija zatražila je od Srpske liste i Građanske inicijative za slobodu, pravdu i opstanak da predlože nove kandidate za članove opštinskih izbornih komisija kako bi zamenili članove koji su podneli ostavke. Portparol CIK-a Valmir Eljezi saopštio je da još nisu dobili zvanično obaveštenje Srpske liste za neučestvovanje na glasanju 21. aprila. Eljezi je saopštio da je CIK dobio samo e-mail za povlačenje predstavnika Srpske liste i građanske inicijative SPO iz izbornih komisija. Na današnjoj sednici Centralne izborne komisije akreditovana je prva grupa od 18 posmatrača koja će moći da prati proces glasanja 21. aprila na severu Kosova i ostale procedure do overe konačnog rezultata. Na nedavno održanoj konferenciji za medije predsjednik Srpske liste Zlatan Elek poručio je da je stav te stranke da se ne izlazi na predstojeći referendum koji je zakazan za 21. april. Poznavaoci političkih prilika različito tumače ovu odluku, dok jedni smatraju kao pogrešnom, drugi su mišljenja da ona predstavlja jedan vid protesta. Na odluku Srpske liste reagovale su srpske političke partije na Kosovu. Istoričar Aleksandar Gudžić smatra da je odustajanje od izbora na severu Kosova jedan vid protesta. Bojkot izbora Srpske liste, po mom mišljenju, je legitiman vid borbe da ukaže na problem koji ima. Imaju Srbi. Kako će se to rešiti, vreme će pokazati da li će učestvovati u izborima, ali ovo je jedan vid borbe da i način da skrenu pažnju na položaj Srba, težak položaj Srba. Novinar Ljert Hođa poručuje da ukoliko izbori za smenu gradonačelnika ne budu uspešni, to će biti korak unazad za sve strane. Valja znati da ovo ide vakuhira političkih partija, nego je to nešto što će uticati na njihov svakodnevni život i da je ovo prilično važan korak da se dokaže da funkcionišu unutar nekog sistema, unutar nekih pravila
i da, da ti gradonačelnici, ako nemaju legitimitet građana, onda, onda kao takvi moraju da budu smenjeni. Gordana Đorić iz nevladine organizacije Avenija ističe da svi potezi koji se preduzimaju idu na štetu srpskog naroda. Razočarana sam, ne znam, jer ako moraš da pratiš poteze zakonske, da dođeš do jednog određenog stadijuma i sada kad treba da se svi uključe, da svi masovno izađu, da pokažu da jednostavno žele da ih vode naši ljudi, većina koja živi tamo, oni odjednom odustaju. Ništa ne razume. Šta god da se desi nakon održavanja referenduma, srpska demokratija će ostati verna svojim političkim načelima u borbi za običan narod i građane koji su godinama obespravljeni, navodi se u saopštenju. Pravo je vreme da više prestanu da maltretiraju narod svojim političkim debaklima i brukanjem. Srpska demokratija smatra da gradonačelnici i odbornici moraju podneti ostavke što pre. Odluku Srpske liste da se bojkotuje glasanje o nepoverenju albanskim gradonačelnicima u 4 opštine sa srpskom većinom na severu Kosova, Aleksandar Jablanović iz Partije kosovskih Srba smatra pogrešnom. On kaže da su građani izmanipulisani od strane Srpske liste potpisivanjem peticije u januaru ove godine. Mislim da je to pogrešna odluka, kao što je bila pogrešna i odluka iz 2020. godine da Srbi napuste institucije. Kaže da se ni tada, a ni sada predstavnici Srpske liste nisu konsultovali ni sa jednom srpskom političkom partijom na Kosovu, prenosi Kim Radio. Kao politička stranka Srpski narodni pokret oduvek smo se zalagali i javno zagovarali da ne treba ulaziti u proces smene aktuelnih gradonačelnika kroz referendum, već da oni moraju podneti ostavke na svoje funkcije, poručuje Milija Biševac na Facebook stranici. Pitanje je za vas, koji su sljedeći koraci? Hoćete li dozvoliti da ovi nelegitimni gradonačelnici nastave da vladaju i oteraju još ovaj preostali narod koji ovdje živi? Stav Srpske liste da se ne učestvuje na referendumu koji je raspisao Albin Kurti iz prostog razloga, zato što je učinio sve da istine uspe, naveo je u nedelju na konferenciji predsjednik Srpske liste Zlatan Elek. Vlada Kosova pozvala je građane u opštinama na severu da iskoriste priliku i svoje pravo glasa za ili protiv smene predsjednika opština, poručuje portparol vlade Perparim Krijeziju. I Evropska unija izrazila je žaljenje što je Srpska lista odlučila da ne učestvuje na glasanju za opoziv gradonačelnika u 4 opštine na severu Kosova. Normalizacija odnosa je obećanje i zalog za stabilnost regiona i kontinenta, kazuje francuski predsjednik Emmanuel Macron nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Pozvao je strane da ispune preuzete obaveze i čine teške kompromise. Traži da se odgovorni za Banjsku izvedu pred sud i organizuju izbori na severu Kosova. Macron je pomenuo i zajednicu opština sa srpskom većinom, dok je za odluku Centralne banke Kosova u vezi sa dinarom kazao da je izazvala nepotrebne tenzije koje treba izbjegavati. Tokom drugog dana zvanične posete Parizu, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić imao je razgovore o namenskoj industriji i odbrani, kao i o napređenju ekonomske saradnje sa francuskim kompanijama. Vučić je istakao da je Macron tokom večere bio fer i da je imao pitanje o zajednici opštine sa srpskom većinom. Mislim da smo uspjeli da objasnimo poziciju Srbije. Vidjet ćete, meni je posao da se borim za zemlju i uživam u počestima pričinjenim ne za mene, već za našu zemlju. Hvala Macronu što je rekao da veruje u mene lično, rekao je Vučić. Odbor za unutrašnje poslove, pravdu i građanske slobode Evropskog parlamenta preporučio je Evropskom parlamentu i Evropskom savetu da usvoji izveštaj Matijaža Nemeca, izvestioca za ukidanje viza za građane Kosova sa srpskim pasošima. Odluka je doneta većinom glasova članova tog odbora za ukidanje viza za vlasnike pasoša koje izdaje Koordinaciona uprava u Beogradu. Glasalo je 34 od 53 prisutna poslanika, 7 je bilo protiv, a 12 uzdržanih. Sada nakon odluke odbora predlog ide na plenarnu sednicu Evropskog parlamenta, a do evropskih izbora u junu biće održane još dve, od 10. do 11. aprila i 22. do 25. aprila. Ukoliko poslanici podrže predlog, o njemu će posljednju reč dati ministri Evropske unije u okviru Saveta Evropske unije. Klisman Kadiju, savjetnik zamenika
Klisman Kadiju, savjetnik zamenika premijera Besnika Bisljimija, reagovao je na odluku Komisije za građanske slobode i unutrašnje poslove Evropskog parlamenta koja je odobrila izveštaj o liberalizaciji viza za nosioce srpskih pasoša koji žive na Kosovu. Kadija je rekao da institucije Kosova izražavaju žaljenje zbog današnjeg glasanja koje prema njegovim rečima ne odražava realnost prava na bezvizno putovanje građana srpske zajednice. Naši građani iz srpske zajednice nisu izolovani, niti su jedina zajednica koja ne može da putuje u Evropu. Našim građanima iz srpske zajednice i dalje se dostavljaju dokumenta naše države i postoji veliko interesovanje, a mi i dalje pozivamo građane da se obezbede našim dokumentima kako bi iskoristili pravo na slobodno kretanje nakon postizanja vizne liberalizacije naše zemlje. Nastavljamo da budemo spremni i punim kapacitetom izađemo u susret njihovim zahtevima, rekao je Kadiju, prenosi RTK Live. Pre 16 godina u Skupštini Kosova usvojen je Ustav. Usvojen je dva meseca nakon proglašenja nezavisnosti 2008. godine, a stupio je na snagu 15. juna iste godine. Ustavu piše da je Republika Kosova nezavisna, suverena, demokratska i celovita država. Kao najviši pravni akt, Ustav Kosova garantuje osnovna prava i slobode svih građana. Na osnovu plana Martija Ahtisarija izgrađeni su Ustav i zakoni Kosova koji obuhvataju i mehanizme zaštite i prava manjinskih zajednica. Predsjednica Vjosa Osmani je rekla da je Ustav Kosova putokaz, kao i da njegova beskompromisna primjena pomaže i ubrzava proces integracije ka euroatlantskoj porodici. Danas, na dan donošenja Ustava, koja je vrhovna norma koja definiše identitet i vrednosti našeg demokratskog društva, ponovo potvrđujemo našu institucionalnu posvećenost primjeni i afirmaciji ovih vrednosti, rekla je ona. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu Jeffrey Hovenier je na 16. godišnjicu usvajanja Ustava Kosova izjavio da su Sjedinjene Američke Države ponosne na podršku naroda Kosova. Stanovnici Kosova su Ustavom zapisali svoju odlučnost da izgrade budućnost Kosova kao slobodne, demokratske i miroljubive zemlje koja će biti domovina svih njenih građana. Ponosni smo na našu podršku dok sarađujemo sa narodom Kosova da ostvari viziju zacrtanu u Ustavu Kosova, naveo je Hovenier na društvenoj mreži X. Potpredsjednik stranke Alijanse za budućnost Kosova Besnik Tahiri rekao je da se Kosovom na obeležavanju Dana Ustava suočava sa vladom koja će u svom mandatu ostati upamćena kao najneustavnija vlada. Ova vlada je tokom trogodišnjeg mandata prema procenama izvešta Evropske komisije za 2023. godinu procesuirala po ubrzanoj proceduri niz ključnih zakona u periodu od juna 2022. do juna 2023. od 104 zakona usvojena u Skupštini od juna 2022. do juna 2023. godine, njih 21 je usvojeno po ubrzanoj proceduri bez konsenzusa u parlamentu, zakon o platama i zakon o državnim službenicima su zakoni koji su doneti na ovaj način, a zatim upućeni Ustavnom sudu. Forum Mladih Demokratskog saveza Kosova izveo je simboličnu akciju ispred zgrade vlade, postavljajući ćilim sa natpisom Sud Republike Kosovo. Oni su na 16. godišnjicu Ustava vladu na čelu sa Albinom Kurtijem opisali kao najvećeg prekršioca najvišeg pravnog akta. Nažalost, umjesto da čestitamo danas, moramo da podsjetimo ovu vladu da je tokom njenog mandata 7 puta potpuno prekršen ustav naše zemlje. Ministarka prosvete Arberina Gavci učinila je ustavnu povredu mešanjem u nadležnosti opštine Kamenica za reformu obrazovanja. Ministarka pravde Ljubljana Hadžiju prekršila je ustav zakonom o tužilačkom savetu. Ustavni sud je ministarki trgovine Rozeti Hajdari ukinuo zakon o privremenim merama osnovnih proizvoda u posebnim slučajevima destabilizacije tržišta. I na kraju Ustavni sud je odbacio još dva zakona ove vlade, zakon o platama i zakon o državnim službenicima.
Povodom Ramazanskog bajrama kosovski muftija Naim Trnava je na konferenciji za medije muslimanskim vernicima čestito ovaj praznik koji prema njegovim rečima nosi društvene i ljudske vrednosti. Danas na ovaj posljednji blagoslovljeni dan Ramazana dozvolite mi da vam u ime Islamske zajednice Republike Kosovo, u ime njenih institucija i u svoje ime kao muftije čestitam ovaj veličanstveni praznik Bajram, moleći Boga da nam podari zdravlje i blagostanje. Hvala Bogu koji nas je blagoslovio postom i molitvom i ovog meseca Ramazana, učinivši da ovaj mesec provedemo u njegovoj uzvišenoj duhovnoj atmosferi i udobnosti spokoja i zadovoljstva. Bajram je dan koji i decu ispunjava radošću, dan za rodbinu koji ih spaja u pravdi povezanosti, dan mnogih poseta i zagrlja, dan molitve i nade, dan kada dobročinstvo oslobađa ruku za dobročinstva, dani kada treba očistiti duše i stisnuti ruke, unapređujući bratstvo, odanost i ljubav među sobom. Ambasador Nemačke na Kosovu Jorn Rode posetio je javni servis Kosova, gde ga je dočekao generalni direktor Škumbin Ahmedžekaj. Nemački diplomata je upoznat sa izazovima RTK koji se odnose na pitanja finansiranja i nedefinisane imovine, gde je naglašeno da je izveštaje ova dva ključna pitanja Skupštini uputio odbor RTK, a koji još uvek nisu stavljeni na dnevni red Skupštine. Generalni direktor RTK je zahvalio nemačkom ambasadoru na njegovoj kontinuiranoj podršci u osnaživanju medija na Kosovu i istovremeno zatražio podršku za nekoliko kapitalnih projekata na radioteleviziji Kosova. Do sredine aprila na Kosovu letnje temperature i 10. dana u aprilu pretežno sunčano i toplo uz lokalni umeren razvoj dnevne oblačnosti. Duvaće slab i umeren vetar. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevno 24 do 28 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i neraspoloženje. U Prištini minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 28 stepeni. Slede prognozirane temperature i za ostala mesta. Pred kraj dnevnika još jednom podsjećanje na vesti dana. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zatražila od Srba na severu da ne slušaju pozive Srpske liste, koja je zatražila bojkot referenduma 21. aprila za smenu 4 gradonačelnika na severu Kosova. Centralna izborna komisija zatražila od Srpske liste i građanske inicijative SPO da imenuje nove članove opštinskih izbornih komisija, jer su prethodni utorak podneli ostavke. Evropska unija poziva Srpsku listu da preispita odluku o glasanju za smenu gradonačelnika. Normalizacija odnosa je obećanje i zalog za stabilnost regiona i kontinenta, kazao francuski predsjednik Emmanuel Macron nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Odbor za unutrašnje poslove Evropskog parlamenta za ukidanje viza za pasoše koordinacione uprave. Kosovo obeležava godišnjicu usvajanja Ustava u Skupštini Kosova. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji. Prijatno večer.